Istorijski arhiv u Smederevu danas ovde u regionalnom centru, a u saradnji sa Institutom za savremenu istoriju iz Beograda održat će naučni skup pod nazivom Smederevski kraj 1918-1941. godina. Naša ideja je bila da okupimo eminentne stručnjake i istraživače iz oblasti društveno-humanističkih nauka koji će odraditi istraživanje i danas izložiti svoje radove. Imamo preko 20 izlagača, oni će izlagati toku 2 dana u 3 sesije. Naravno, naš cilj je da svi radovi koji danas budu izlagani budu i publikovani u zborniku radova i krajnji cilj nam je da se ovakvo okupljanje ponavlja svake 2 godine.